Poštovani gledaoci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Rumi su po nalogu nadležnog tužioca odredili zadržavanje do 48 časova za 52-godišnjeg LJM koji se tereti da je pod vidnim uticajem alkohola pretio supruzi i fizički maltretirao sina. Osumnjičeni je uz krivičnu prijavu za nasilje u porodici doveden na saslušanje u Osnovno javno tužilaštvo u Rumi, nakon čega mu je određen pritvor do 30 dana. Međunarodni dan ljudskih prava obeležen je danas u Dečijem kulturnom centru, gde je premijer Aleksandar Vučić poručio da država mora nastojati da svakom detetu i svakom čoveku obezbedi ista prava, ali i jednake šanse za uspeh i život. Premijer je u obraćanju mališanima podsjetio na izjavu lidera Južnoafričke republike Nelsona Mandele da za slobodu čoveka nije dovoljno odbaciti okove, već živeti na način da se razvija i poštuje sloboda drugih. Bez obzira na sve ekonomske uspehe, državi i društvu neće biti bolje ukoliko se ne bude vodilo računa o budućnosti i poštovanju ljudskih prava, rekao je Vučić. Komesar Evropske unije za proširenje i susedsku politiku Johannes Hahn obratio se danas poslanicima porukom da otvaranje prvih poglavlja 14. decembra označava početak suštinskog dela pristupanja Uniji i znak da je pridruživanje ostvariv cilj. Srbija je ostvarila veliki uspeh na putu ka Evropskoj uniji, poručio je on i dodao da će narednog ponedeljka Evropska unija i Srbija otvoriti prva dva poglavlja u pregovorima 32 o finansijskoj kontroli i 35 o normalizaciji odnosa sa Kosovom. Prema njegovim rečima, međuvladina kancelarija naredne nedelje pokazaće da Evropska unija ispunjava svoje obaveze kada zemlje ostvare napredak. Potpredsjednica vlade i ministarka građevine Zorana Mihajlović i direktor Instituta za puteve Bratislav Milić potpisali su danas ugovor vredan 93 miliona dinara za izradu idejnog projekta za gradnju takozvanog Fruškogorskog koridora, odnosno autoputa od Rume do Novog Sada. Rok za izradu idejnog projekta za tri deonice je 6 meseci. Projektna dokumentacija za četvrtu deonicu od početka obilaznice oko Rume do petlje sa autoputem E70 radit će se tek nakon završetka studije izvodljivosti. Cena projektne dokumentacije za Fruškogorski koridor na osnovu sprovedene javne nabavke niža je za skoro 30% od planirane, čime je napravljena ušteda od 35 miliona dinara, rekla je Mihajlović. Poslednjih godina u porastu je krivično delo prevare sa ciljem sticanja protivpravne dobiti. Krivični zakonik Republike Srbije u članu 208 tretira ovo krivično delo, rekao je u razgovoru za radioteleviziju Stara Pazova advokat Stanislav Janković iz advokatske kancelarije Laguntić u Staroj Pazovi. Za osnovni oblik prevare predviđena je kazna zatvora od 6 meseci do 5 godina i novčana kazna. Teži oblik prevare podrazumeva protivpravnu korist veću od 450.000 dinara, a u najtežem obliku veću od 1,5 miliona dinara. Maksimalan oprez potreban je prilikom davanja ličnih podataka, potpisivanja dokumenata, traženja posla preko agencija ili prilikom davanja novčanih pozajmica kada je i priznanica dovoljan dokaz za obeštećenje, rekao je advokat Janković. Danas je u centru Stare Pazove u Karađorđevoj ulici otvoren veliki maloprodajni objekat Maxi supermarketa. Objekat površine 900 metara kvadratnih je sagrađen po najsavremenijim evropskim standardima kako bi kupcima pružili punu ugodnost prilikom kupovine. Novi supermarket Maxi u Staroj Pazovi nudi pun asortiman robe kao i u radnjama u većim gradovima Srbije, gotova jela, sveža riba, meso i mesne prerađevine, mlečne proizvode najkvalitetnijih proizvođača, sveže voće i povrće, pekara i ostale proizvode potrebne kupcima. Otvaranju objekta prisustvovali su Đorđe Radinović, predsednik opštine Stara Pazova, Nedeljko Kovačević, direktor Direkcije za izgradnju i Goran Savić, pomoćnik predsednika opštine. Sutra u Staroj Pazovi od 8:30 do 14 časova zbog elektromontažnih radova bez struje će ostati potrošači koji se napajaju iz sledećih trafostanica: Kalentić, Jovana Popovića i Dijana. U slučaju loših vremenskih uslova radovi se odlažu.
Odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove poražene su u prvoj utakmici trećeg kola Kupa izazivača u Parizu od ekipe Paris Saint-Closa 3-1 u setovima. Jedinstvo je prvi set rešilo u svoju korist, ali su nakon toga domaće igračice preokrenule rezultat i osvojile 3 boda. Da bi se plasirale u naredno kolo, odbojkašice Jedinstva u revanšu moraju pobediti sa 3-1 ili 3-0 i onda dobiti zlatni set. Revanš utakmica će se igrati u sredu 16. decembra u 19. časova u Hali Park u Staroj Pazovi. Vreme će sutra biti oblačno, tmurno, maglovito i hladno uz uslove i za slabu kišu, a tokom jutra i za slabu susnežicu. Duvaće slab do umeren zapadni i severozapadni vetar. Minimalna temperatura 4, a najviša dnevna 5 stepeni Celzijusa. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz naš program.